Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite intervju televizije Prijedora. Naš gost ovog utorka je gospodin Mladen Mitrović, glavni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Prijedor. Gospodine Mitroviću, dobroveče i hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme za televiziju Prijedor. Dobroveče vama, pozdrav svim vašim gledaocima. Stigli su rezultati rada Prijedorskog okružnog javnog tužilaštva i ocjene nadležnih. Možete li ih prezentovati javnosti? Pa, ukratko, Okružno javno tužilaštvo Prijedor je nastavilo kontinuitet dobrog rada od momenta kada je formirana ova institucija, to je bilo u 2016. godini, a sa radom smo počeli 1. marta 2017. godine, tako da za sve ove godine pratimo jedan kontinuitet dobrih rezultata u odnosu na uslovi i okolnosti pod kojima radimo, tako da i prethodna 2021. godina nije išla dalje od toga, odnosno bila je možda još i uspješnija nego prethodne godine, uzimajući obzir i koronu i sve druge okolnosti pod kojima tužilaštvo radi. Ostvarili smo rezultate na svim značajnim poljima. Dakle, planovi koji su bili predviđeni za rad u tužilaštvu za prethodnu godinu su ispunjeni u 100%-nom procentu. Norme tužilaca su prešle preko redovnih normi, dakle svi tužioci su ostvarili daleko veće norme nego što je to potrebno, odnosno što je predviđeno pravilnikom orijentacionim mjerilima koje donosi Visoki sudski tužilački savjet. I pored navedenog, riješili smo veliki broj predmeta, iako i pored svega toga ostaje još jedan veliki broj predmeta u radu. Upravo ste rekli da je ostalo neriješenih predmeta. Zašto je to tako? Jer poznato je i prije ste govorili gostujući u novostima televizije Prijedor da budemo slikoviti da je tužilačka norma bukvalno rudarska. Ovdje imamo jednu situaciju koja vrlo jasno će pokazati te neke odnose vrijednosti, a to je da imamo veliki broj predmeta, a sistematizacija koja je urađena prvobitno nije bila baš, da kažem, u pravom smislu riješena kako je trebalo. Umeđu vremenu mi smo tražili i dobili proširenje sistematizacije tužilačkih pozicija. Visoki sudski tužilački savjet je donio odluku da Okružno javno tužilaštvo u Prijedoru treba da ima 11 tužilačkih pozicija, računajući tu i glavnog tužioca. Mi trenutno radimo sa 4 tužioca i glavni tužilac, tako da, s obzirom na broj predmeta, je objektivno nemoguće da se završe svi ti predmeti, odnosno da budemo ažurni onako kako bi to trebalo da bude. Ako uzmete u obzir da trebamo imati 11 tužilaca, a da trenutno radi nas 5 računajući i mene, onda vam je jasno da je to preko 50% nepopunjenih pozicija i samim tim to je u najmanju ruku duplo predmeta od ovoga što smo riješili, koji se još eventualno mogli riješiti, pa možda čak i više, ali uzmajući u obzir te okolnosti, jednostavno to nije bilo moguće. Ljudi koji su radili prošlu godinu i prethodne godine su izvukli svoj maksimum, čak i više od toga. Jer ako vam kažem da jedan tužilac, da je najveća pojedinačna norma u tužilaštvu prošlu godinu bila 184%, to znači da je tužilac uradio 84% više predmeta nego što je trebao po pravilniku o orijentacionim mjerilima, a i svi drugi su radili više od 100%. Dakle, nije sporan rad, nije sporna želja, nije sporan entuzijazam i tužilaca kao i svih drugih zaposlenih u tužilaštvu, jednostavno nas je malo i to je osnovni razlog zašto nismo uspjeli riješiti veći broj predmeta, odnosno zašto imamo još uvijek jedan veliki broj neriješenih predmeta u radu. Ipak moramo priznati da postoje ocjene da je tužilački kadar u ovom tužilaštvu zaista vrhunski. Da li je vrhunski ili nije, nek cijene drugi, ja lično mislim da su to jako vrijedni ljudi, profesionalci koji vole svoj posao i ozbiljno mu pristupaju i to su pokazali sve ove godine koliko mi funkcionišemo na ovoj regiji, dakle od formiranja Okružnog javnog tužilaštva u Prijedoru. I zaista su jedni veliki poznavaoci posla sa velikom željom i entuzijazmom, što je najvažnije, jer u ovim okolnostima sa ovolikim brojem predmeta ne samo tužioci nego i administrativno osoblje tužilaštva daje i više od 100% svojih mogućnosti da bi postigli rezultate kakve imamo. Nama laicima je rad tužilaštva poprilično nepoznat, kao i brzina rješavanja određenog broja predmeta. Da li nam to možete komentarisati? Svaki predmet koji radimo, pristupamo mu jako ozbiljno. Da budem iskren, osnovna tužilačka odluka po okončanju predmeta je u principu optužnica.
I to je ono čemu težimo, da imamo što više optužnica kao konačnu tužilačku odluku, odnosno koja će svoj epilog kasnije dobiti na sud. Naravno, pored optužnica, tužilačke odluke su i naredbe o nesprovođenju istrage i naredbe o obustavi istrage. Međutim, i takvih predmeta ima jako mnogo. I interes je naravno tužioca svakoga koji zastupa svoju optužnicu da ta optužnica svoj epilog dobije na sudu u vidu osuđujuće presude. Dakle, taj dio se trudimo kroz rad, odnosno temelj svakog dobrog predmeta je dobra istraga, a nakon dobre istrage slijedi optužnica, a nakon toga i glavni pretres na sudu, odnosno da se svi navodi činjenični optužnice i pravna kvalifikacija dokažu, nakon čega slijedi osuđujuća sudska presuda. U tom smislu mi smo zaista, mogu reći, ja sam jako zadovoljan našim rezultatima, jer taj kvalitet podignutih optužnica ima svoj način na koji se vrednuje i mi smo u pogledu osuđujućih presuda na broj podignutih optužnica u nekom procentu čak 97%, što znači da zaista imamo taj visok procenat i da smo od oslobađajućih presuda imali jako malo koje u ukupnom zbiru su zanemarljive. Također, kad su u pitanju naredbe o obustavi i naredbe o nesprovođenju istrage, i u tom pogledu mogu biti vrlo zadovoljan jer je taj procenat još veći od 97%, dakle, na broj donesenih naredbi o obustavi i nesprovođenju istrage, stranka, odnosno oštećeni ili podnosilac prijave ima pravo uložiti pritužbu, a onda se te pritužbe rješavaju u nekom posebnom, da kažem, žalbenom postupku koji nije vezan za sud. I tu imamo jedan uspješan procenat potvrđenih naredbi obustave i nesprovođenja istrage koji je negdje blizu 99%. Dakle, u tom smislu tih rezultata to su jako dobri rezultati. Istraga je temelj svega i naravno da nam je u interesu da svaki predmet koji zastupamo na sudu da ga završimo osuđujućom presudom, što je uspjeh i za tužioca, što se na kraju vrednjuje kroz njegovo ocjenjivanje. Javnost nerijetko komentariše tužilaštvo kao zatvorenu instituciju, a nekad mu se obraćaju i kad ne treba, odnosno tužilaštvo nekad nije nadležno u određenim slučajevima. Da nam kažete koji su to slučajevi, možete navesti neke konkretno iz prakse. Tužilaštvo po svojoj prirodi je zatvorenija institucija u odnosu na sve druge institucije. Istraga sama po sebi je, možemo reći, na neki način tajna. Mi u toku istrage dajemo samo one informacije koje ne bi svojim sadržajem i objavljivanjem javnosti ugrozili same ciljeve istrage. Dakle, u tom smislu se i mora razumjeti da tužilaštvo ne može izaći sa svim podacima koje ima u određenim predmetima, izaći pred javnost i reći evo mi sad imamo u predmetu to i to. Gubio bi se smisao istrage, ali neke informacije naravno mi puštamo dozirano kada možemo i kada te informacije ne bi dovele do bilo kakvih posljedica u samom predmetu ili ugrožavanja, kako mi to kažemo, ciljeva istrage. Kada je u pitanju prijave od strane građana, činjenica je, i to je uočen trend, ne samo u ovom tužilaštvu, nego generalno u svim tužilaštvima, da imamo veliki broj prijava građana koje u principu nisu uopšte u nadležnosti tužilaštva. I da budem iskren, to su prijave koje nas opterećuju svojim brojem. Jer ne može tužilaštvo da se bavi nekim odnosima koje nisu u nadležnosti tužilaštva. Mi se bavimo krivičnim djelima. Dakle, isključivo krivičnim djelima, a građani imaju mogućnost da svoja prava, koja ne ulaze u domen krivičnog zakonodavstva, zaštite kroz neke druge postupke pred sudom. Mi imamo pred sudovima i druge postupke, imamo i prekršajne, imamo i parnične i vanparnične i druge postupke, a tužilaštvo se isključivo bavi krivičnim djelima. Mi vrlo često imamo prijave i taj trend, rekao sam, je vrlo uočljiv, da svi građani koji su nezadovoljni, bilo sa nečim što im se dešava u životu, bilo sa nezadovoljnim odlukama ili ponašanjem, da kažem, od svojih komšija pa nadalje, da smatruju da im je prva adresa tužilaštvo i da prijave to drugo lice i da podnesu prijavu tužilaštvu. Mi takve prijave u principu, ako u njima nema elemenata krivičnog djela, donosimo tužilačku odluku ili nesprovođenje istrage ili obustavu istrage. Ali činjenica da tužilac koji postupa po tom predmetu mora sjesti, analizirati tu prijavu i donijeti tu odluku koju mora obrazložiti. Dakle, ona ima i svoju izreku i svoje obrazloženje i podnosilac prijave, odnosno oštećeni, na takvu odluku ima pravo pritužbe. Ali, veliki broj tih predmeta zaista uzima vrijeme, a pritom građani vrlo često dođu u situaciju da očekujući da tužilaštvo riješi njihov problem koji nije u nadležnosti tužilaštva, nekad mogu da propuste rokove
pred redovnim sudovima gdje mogu ta prava zaštititi u drugom postupku koji je upravo predviđen za taj njihov, da tako kažem, problem koji oni imaju. Istovremeno ne znači da će svaka prijava tužilaštvu završiti na sudu. Jer sami ste rekli, potrebno je dosta vremena zbog istrage, zbog prikupljanja dokaza. Koji dokazi su vam najdragocjeniji? Jer nama je žao jer ne možete u cilju istrage da govorite o konkretnim slučajevima, na primjer, koji su zaintrigirali pridorsku i širu javnost. Istraga, kao što sam rekao na početku, je temelj dobre optužnice. Ta istraga ima svoj početak i svoj kraj. Mi sarađujemo i najčešće te prijave koje mi dobijamo, dobijamo strane građana ili ti građani prijave određeno djelo policijskim službenicima koji poslije obavještavaju tužioca u skladu sa Zakonom o krivičnom postupku. Vrlo često dođemo u situaciju da u radu prikupljamo određene veću ili manju količinu dokaza. To su najčešće dokaze subjektivne i objektivne prirode. Dokaze objektivne prirode su materijalni dokazi, to su dokumenti, papiri, predmeti, sredstva ili bilo kakvi drugi dokazi. Dok s druge strane, dokaze subjektivne prirode su izjave svjedoka, najčešće, kao i izjave osumnjičenih ili oštećenih, kao i drugih lica koje imaju bilo kakva saznanja o određenom događaju, odnosno krivičnom dijelu koje se desilo. E sad, moram naglasiti da je kod nas postupak strogo formalan i nije dovoljno samo da imate dokaz, nego je vrlo bitno kako ste došli do tog dokaza. I to je posebno bitno naglasiti. Vi možete imati izuzetno kvalitetan dokaz u istrazi, ali ako je taj dokaz pribavljen na nezakonit način, a način pribavljanja dokaza je strogo propisan Zakonom o krivičnom postupku, taj dokaz sam po sebi nema nikakvu vrijednost, bez obzira što je sam po sebi vrlo kvalitetan. Tako da mi u principu moramo jako mnogo pažnje da obratimo u istrazi, da dokaze koje prikupljamo, prikupljamo u skladu sa odredbama ZKP-a, da zadovoljimo formu prikupljanju dokaza, kako sutra ne bi došlo u situaciju da takvi dokazi budu proglašeni nezakonitim na sudu, a u tom slučaju takav dokaz se ne može više uzeti u obzir, a bez jednog ili dva ili tri ili više dokaza samim tim dolazi predmet u opasnost, odnosno u tom slučaju sud će donijeti oslobađajuću presudu. Dakle, to su neke, da kažem, finese u ovome poslu koji zahtijevaju posebnu pažnju tužioca prije svega, a zatim i policijskih službenika koji postupaju po nalogu tužioca, kao i drugih institucija koji rade po nalogu tužioca, da se prilikom pribavljanja dokaza, bilo subjektivne, bilo objektivne prirode, posebno vodi pažnja o proceduri, odnosno o formi. Da ne bi došlo u situaciju da neki kvalitetan dokaz bude nevažeći zato što prilikom njegovog pribavljanja nije ispoštovana određena zakonska forma. Da nam ovom prilikom pojasnite šta mislimo pod pojmom nema krivičnog djela ukoliko ga nije propisao zakon? Vrlo jednostavno. Krivično pravna zaštita je najviša zaštita ljudskih prava i sloboda. Dakle, krivično djelo, odnosno neko može odgovarati, da pojednostavim da me razumiju i građani koji će ovo slušati, neko može odgovarati za krivično djelo, samo ono djelo koje je propisano zakonom i za koje je zakonom propisana određena sankcija. Dakle, djelo ili postoji ili ne postoji, a postoji ako je propisano i ako je za njega propisana određena sankcija. Vrlo jednostavno. Ne možete odgovarati za nešto, odnosno za krivično djelo koje ne postoji u zakonu da je krivično djelo. Najjednostavnije rečeno. Tako je. Evo pred kraj ovog razgovora da nam kažete, u novim ste prostorijama, nova zgrada. Koliko vam je sada olakšan rad jer ste bili podstanari? Pa ja ću reći da uslovi pod kojima smo mi radili sve do 31. decembra 2020. godine, ne mogu reći da su bili loši, oni su bili gori od toga. Mi jednostavno nismo imali prostora da sjedimo, a da ne pričam da nešto više radimo, da to radimo kvalitetno što je u okviru naših poslova. Naravno, 31.12.2020. preselili smo nove prostorije, to je u Zanatskoj 20. ovdje u Prijedoru. To je zgrada pravosudnih institucija gdje su pored tužilaštva još i okružni sud u Prijedoru i okružni privredni sud u Prijedoru. I to su sad potpuno drugi uslovi, odnosno uslovi koji u principu zadovoljavaju sve potrebe tužilaštva kako bi kvalitetno radili svoj posao. Jer ja moram još jednom naglasiti da ne zanemarimo tu činjenicu, a posjećajući se vašeg prvog pitanja, jako je odgovoran ovo posao.
i meni je nekad teško na pravi način predočiti građanima, prije svega, jer zbog njih smo tu, predočiti svu težinu ovoga posla, a posebno odgovornost koju nosi svaki tužilac, pa i drugi zaposleni, odnosno u okviru administrativnog osoblja tužilaštva. To je zaista jedna velika odgovornost. Tu se rješava o ljudskim sudbinama. Jedan propust tužioca jako može da izazove jako velike posljedice, da nečija prava budu oštećena ili ugrožena. Tako da teret tog posla da vi 24 sata, jer kad kažem 24 sata, to je stvarno tako, mi imamo dežurne tužioce koji dežuraju sad u ovim okolnostima svake četvrte sedmice i on je 24 sata na dežurnom telefonu, izlazi na uviđaje, dolazi na suđenja, vodi istragu, dakle on je 24 sata u tom momentu u poslu. Niko ne postavlja pitanje da li on umoran kad dođe sa uviđaja u 3, 4 ili 5 ujutru, a u 8 ima suđenje, da li će tako umora napraviti određeni propust na sudu ili neće. Hvala Bogu, mi za ovo vrijeme nismo imali takvih problema, ali se to na ljudima osjeti. I zato hoću da kažem, ovo je jako težak, jako odgovoran posao i razumijem nekad i građane koji su nezadovoljni, recimo, dužinom trajanja postupka, ali moram biti iskren da kada bi popunili sistematizaciju, da mislim da bi vrlo brzo došli u neko stanje ažurnosti gdje bi i taj dio nezadovoljstva građana mogli otkloniti. A lično mislim da od formiranja okružnog javnog tužilaštva Prijedor, mislim da je percepcija građana prema ovom tužilaštvu je jako dobra. To sam se i lično uvjerio. Naravno, svi mi imamo i uvijek može bolje, ali mislim da do sada ovo tužilaštvo opravdalo svoje povjerenje u Prijedoru, da profesionalno odgovorno radimo svoj posao i u buduće ćemo se truditi da to radimo još bolje. Evo, pomenuli ste građane, možda je ovo prilika da ih još jednom pozovete za saradnju. Pa naravno, pazite, mi, saradnja građana je ključna u radu tužilaštva. Mi smo tu zbog građana, prihvatamo sve njihove primjedbe i sugestije, vrlo ozbiljno analiziramo sve ono što smatramo da nije dobro u našem radu. Moram biti iskren da u okružnom javnom tužilaštvu Prijedor smo jako samokritični, vrlo često analiziramo svoje rezultate rada, vrlo često analiziramo kako da to poboljšamo i svakodnevno se trudimo da to dignemo na neki veći nivo. Naravno, u tome svemu nam je najveća pomoć građana, ako govorimo u tom kontekstu neke percepcije rada tužilaštva, njihovo mišljenje nam znači, ali također i njihova saradnja, jer građani su ti koji su tu i koji u principu prijavljuju većinu krivičnih djela, bilo direktno tužilaštvo, bilo preko policije, i građani su ti pomoću kojih njihovih izjava i njihove pomoći možemo uspješno raditi u daljem periodu. Gospodine Mitroviću, hvala vam još jednom na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledaoci, hvala i vama. Prijatno veče i ostanite uz program Televizije Prijedor.